Postoje tri stvari da živite svoj život kvalitetno i dugo. Treća stvar je da se hranite zdravo. O tome imate mnogo videa, klipova i savjeta od izvrsnih stručnjaka. Druga stvar je da redovito vježbate, da održavate svoje tijelo u jednoj zdravoj kondiciji koja vam osigurava dobru pokretljivost i u starim životnim danima. Prva stvar i najvažnija je da se ne uspoređujete s drugima. Jer ako se uspoređujete s drugima, postajete toliko toksični, konstantno nezadovoljni i frustrirani, da vaše tijelo prima tu toksičnost i nezadovoljstvo, tako da vam neće pomoći niti zdrava prehrana, niti redovito vježbanje. Budite pametni, jedina osoba s kojom se uspoređujete, budite vi sami. I gledajte svaki dan učiniti nešto s čim ćete biti još bolji nego jučer. Uživajte.